Niška banja ima potencijala da postane jedna od najpopularnijih banja u Srbiji ukoliko se investira u mala i srednja preduzeća, zdravu hranu i ukoliko ljudi mogu živeti od svog rada, poručio je kandidat za predsednika ove opštine Aleksandar Mitić ispred Demokratske stranke. Potencijale koje Niška banja ima kao opština, činjenicu da se nalazi pored grada od nekih 300.000 stanovnika, činjenicu da se nalazi na koridoru 10, činjenicu da se nalazi da 15 km od civilnog aerodroma su sve potencijali koje ova Niška banja ima kao nijedna banja u Srbiji. Uveren sam da samo dobrim vođenjem ove banje, dobrim rukovođenjem možemo da ostvarimo sve te potencijale. Poziv da 6. maja izađu na birališta i time obezbede bolju budućnost za sebe i svoju porodicu uputio je i kandidat za poslanika ove partije Dušan Milisavljević. Politika koju vodi Demokratska stranka je jedini garant da ćemo posle 6. maja ubrzanije ići ka Evropskoj uniji, da ćemo ubrzanije ići ka reformama, da ćemo ubrzanije ići ka boljem životu.